Na inicijativu Ministarstva životne sredine, klime i energije pokrajine Baden-Württemberg, Državno ministarstvo pokrajine Baden-Württemberg je odobrilo projekat analiza sektora upravljanja otpadnim vodama, biomasom i energijom u opštini Stara Pazova. Kako je došlo do ovog kontakta? Pa nema, poznato je da naše ministarstvo zaštite životne sredine ima već saradnju sa ministarstvom o kome je reč pokrajine Baden-Württemberg i da ministarstvo pokrajine Baden-Württemberg je tražilo, znači, u Srbiji kontakt opštine za saradnju. Mi smo kao opština uspeli da najbolju komunikaciju ostvarimo sa navedenim ministarstvom, tako da su bili zadovoljni onim što su oni tražili, što smo mi pripremali i kako smo to radili, tako da je došlo do te saradnje. Šta je cilj ovog projekta? Cilj ovog projekta je upravo upravljanje otpadnim vodama. Znači, u principu cilj je izgradnja prečistača otpadnih voda i izgradnja proizvodnje biogasa od koga se dobija toplotna električna energija. Naime, ovaj projekat je studija izvodljivosti i opravdanosti koja će raditi institut iz Stuttgarta, jedan od najcenjenijih i najpoznatijih instituta u Evropi, koji će raditi faktički studiju izvodljivosti i sljedeći korak je izrada projekta za izgradnju prečistača otpadnih voda. I ovaj projekat u celini i finansira pomenuta pokrajina? Jeste, finansira državno ministarstvo, pomenuta pokrajina. Inače, lično ministar Franz Untersteller nas je primio i odobren. Vrednost projekta je oko 30.000 evra, s tim što raspolaganje oko 400.000 evra je za ceo projekat, znači za sljedeća faza izrada generalnog projekta izgradnje prečistača i upravljanjem otpadnih voda.